Evo još nekoliko kadrova filmova o poplavama, ovoga puta iz Nemačke. Zašto je to bitno za nas? Zato što iz Srednje Evrope i nama koji živimo kraj Dunava dolaze poplave. Sve što se meteorološki i hidrološki dešava u Srednjoj Evropi odnosi se i na nas. Ovaj poplavljeni grad je Dresden. Stari grad sa preko 500.000 stanovnika. Glavni je grad savezne države Saksonije u Nemačkoj. Kroz njega protiče reka Elba. Poznat je zbog kulturnog značaja kao Firenca na Elbi. Njegov zamak, crkva, muzeji i opera su baština UNESCO-a. Dresden je bio katastrofalno poplavljen 2002. godine nakon obilnih padavina u Srednjoj Evropi. Era gone.